الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. أكو رزفده ponovo, po treći put, ona mu više nije dopuštena osim nakon što se uda za drugog čovjeka. Govorili smo nešto u našem prošlom predavanju u vezi s ovim ajetom, pa ćemo danas nastaviti i završiti, inšallah ta'ala, ovaj ajet. Nije mu dopuštena nakon trećeg razvoda dok se ne uda za drugog čovjeka. Čovjek bio oženjen kitabijkom, jevrejkom ili kršćankom. Oni ulaze u Ehlul Kitab. I kod nekih učenjaka Međusije i oni ulaze u Ehlul Kitab, kažu da su imali knjigu. Veliki broj učenjaka to nije prihvatio, ali po pitanju jevreja i kršćana složni da su Ehlul Kitab. Ako ne promijene tu osnovu na kojoj su jeli bili. Oženio čovjek kitabijku, razveo je tri puta i ona ode i uda se za čovjeka od Ehlul Kitaba. Kršćanka, uda se za kršćana. Živi sa njim jedno vrijeme i on je razvede. Je li dopuštena ponovo muslimanu da je oženi? Razilaženje među islamskim učenjacima. Da li je bračna veza i intimni odnos sa nemuslimanom učinio nju dozvoljenom njenom prvom mužu nakon tri razvoda i da li ta bračna veza poništava njegove šta? Razvode koje je dao toj ženi. Tu se znači islamski učenjaci razilaze. Pa jedna skupina učenjaka kažu jeste Zimija je isto muž. On ima pravo nju da oženi. Ona se može udati za njega. Bračna veza je ispravna među njima. I nakon toga ona je ponovno dozvoljena svome mužu. I to kaže Hasan al-Basri i Zuhri i Stauri, Šafija i Ebu Ubejd i hanefijski učenjaci. Kaže Ibn al-Munzir i ja, kaže, odabirem to mišljenje. Ibn Munzir al-Nisaburi kaže i ja odabirem to mišljenje. Dok kažu Malik i Rebija ne može. Mora se udati za koga? Za musliman. Musliman je taj koji će nju učiniti njemu šta? Dozvoljeno. Hatta tenkiha zauđen gajre. Dok se ne uda za drugog čovjeka. Pogledajmo ovdje preciznosti kuranskog izražavanja. Kur'anske stilistike. Kaže dok se ne uda za drugog čovjeka. Zašto je rečeno za drugog čovjeka? Dok se ne uda. Je li to dovoljno? Jeste. Dok se ne uda, to je dovoljno. Što spominje drugog čovjeka? To su dvije riječi koje su dodatak, višak. Ne može biti u Kur'anu ništa višak, ni dodatak, da nema svoj cilj. Zbog čega je rečeno? Dok se ne uda za drugog čovjeka. To je tebi kao mužu upozorenje, ode ona drugom čovjeku. Ne dok se ne uda. Ovako dok se ne uda, to ostane nekako upakovano. A dok se ne uda za drugog čovjeka, znači dođe drugi i uzme je za ruku i odvede je. A ti gledaš. Onda to čovjeka šta? Podstiče da razmisli prije čega? Prije trećeg razvoda. Ode ona drugom čovjeku. A ne samo dok se ne uda.
Pa je zbog toga ovdje spomenuto da muškarci ne žure sa razvodom. Da to ne bi bili nekakvi emotivni razvodi, produkt nekakvog revolta i tako dalje, ne nego znači da se razmisli prije razvoda, jer ona nakon toga postaje supruga drugom čovjeku. Hatta tenkih zauđen gajre. Ako se zaključi bračni ugovor između njih dvoje, koje dvoje? Novi. Novi muž i žena koja je dobila šta? Tri razvoda. Ako se među njima zaključi bračni ugovor koji je fasid, koji je neispravan. Fasid ili batil. Kod većine islamskih učenjaka fasid i batil je isto. Kod Hanefija je to, Hanefije prave razliku. Hanefijski učenjaci u sulfika, oni su napravili preciznu razliku između fasida i batila. Iako jedno i drugo ukazuje na neispravnost, na ništavnost, ali kažu fasid je nešto što je u osnovi dozvoljeno, ali u tom obliku kako je urađeno zabranjeno. A batil je ono što je u osnovi zabranjeno. Da pojasnim. Što znači ove riječi? Fasid je ono što je u osnovi dozvoljeno, ali je u tom obliku, u toj formi šta? Zabranjeno. A batil je ono što je u osnovi zabranjeno. To tako hanefijski učenjaci prave razliku. Fasid, brak, kad govorim već o braku. I ovdje kažemo bračna veza koja je fasid. Šta bi bila bračna veza kod hanefija koja je fasid? Bila bi, na primjer, bračna veza koja se zove šigar. A to je da dvojica muškaraca, svaki od njih ima sestru, na primjer, i on staratelj, ili ima kćerku i on staratelj, i jedan drugom zamijenu se, svaki da svome, svoju kćerku drugom, da nema čega, mehra. Kaže to jedno za drugo i to je poslanica zabranio u vjerodostojnim hadisima, došla je zabrana, la šehare fil islam, zabrana. Je li u osnovi dozvoljeno da dvojica zamijene da svaki oženik čerku drugog? Je li dozvoljeno ili nedozvoljeno? Jeste dozvoljeno, nikakve smetnje nema. Ali se ne smije, to ne smije ići na uštrb koga? Je li mehra i žena sa kojima zaključuje bračna veza. Pa je u osnovi postupak dozvoljen, ali ima jedan moment koji ga čini šta? Zabranjen. To je kod hanefija fasid. A batil je da čovjek oženi svoju sestru. Aj, nećemo kazati sestru rođenu, to razuman neće učiniti, ali sestru po mlijeku, na primjer. Sestru po mlijeku ne može oženiti nikako, to je tako. Pričao nam jedan šejh, kaže, bio sam kod čovjeka, kaže, koji je oženio svoju tetku po mlijeku. Osmero djece sa njom ima. Kaže, proveo sam kod njega, ne znam koliko je vremena, proveo ubjeđujući ga da razvede. To nije halal, bolo, to ti je haram. Izrodio si sa svojom tetkom. Isto kao i po krvi. Osmeno djece. Zabranjen, doženi čovjek sestru, doženi majku, doženi tetku. To je ostao i batel. To ne može biti. Ne može se desiti nešto na dunjaluku, pa da sestra biološka postane muškarcu šta? Dozvoljena za brak. To se ne može desiti. Toga nema. To je batel kod hanefija. A fasid je nešto što osnovi šta dozvoljeno, ali ima. Znači, tu posrijedi nešto što ga čini zabranjenim. Dok kod većine učenjaka fasid i batil je šta? Isto je, ne prave tu, znači posebnu razliku. Neki su napravili da je fasid u braku, to ako se učenjaci razilaze po pitanju ispravnosti tog braka, to je fasid, kažu, a batil je ono na čemu se složili učenjaci. Međutim, ova razlika koju su napravili hanefijski učenjaci, ona je prilično precizna. Ona je precizna. Iako se uglavnom preferira stav većine učenjaka da je to jedno te isto, da su to dva identična značenja, samo su različiti izrazi. Ja. Dobro, oni zaključe šta? Bračni ugovor koji je fasid ili batil. I onda je ovaj razvede. Kako? Bez staratelja, na primjer.
uda se bez staratelja. Žive mjesec dana, dva, tri, pet i ovaj razvede. Oni stvarno žele da žive. Govorilo se da mora biti brak čega? Brak žele za životom. Ne se biti brak muhalila. Ja smo to spomenuli prošli put. I nakon toga je razvede. Kažu Maliki, Seuri, i Šafija, i Uzaji, i Hanefijski učenjaci, ima Mahmed, i Ishak, i Bubejd, da mu nije dozvoljena. Znači, stava apsolutne većine islamskih učenjaka. Četiri pravne škole i drugi kažu nije mu dozvoljena, jer nije šta bila, jeste bio intimni odnos, ali nije bio šta? Brak. To je više ne mora, nego što je brak. Mora biti brak. Jeste sve isto. Bili su, napravili svadba, bila i zajednički živjeli, sve po protokolu, ali bračni ugovor nije ispravan. Pa samim tim ni bračna šta veza. I samim tim on joj nije bio šta? Muž. I samim tim se nije realiziralo ovo što je spomenuto u ajtu, hatta tenkiha zauđen gajre, dok se ne uda za drugu. Je li se ona udala? Nije, to nije udaja. To nije udaja. To može lično nešto drugo, a ne može lično udaju nikako. Jer udaja mora znači ispuniti šta uvjete, da bračni ugovor znači bude, da bračni ugovor bude ispravan. Dok kaže il hakem, kaže on je muž, za njime živjela. Međutim, kako kaže Ibn Muzir, nije on njen muž. On nije njen muž i jer ne odnose se na njih propisi ni ila, onoga je zaklinjanja da neće sa njim međusobno, niti međusobnog proklinjanja, elijan, niti se odnosi, znači zihar, niti bilo koji drugi propise ne odnosi na njih. Kaže Ibn Munzir, složni su islamski učenjaci, svi, od kojih se prenosi da žena koja se uda za drugog čovjeka nakon tri razvoda, potom dođe svome mužu i kaže mu, slušaj me, udala sam se nakon tri razvoda i živjela sa njim, imala sam intimni odnos sa njim i istekao mi je iddet od njega. On me nije vratio. Hoćeš li me oženiti? Da mu je dozvoljeno da je oženi. Dobro, šta je problem? Zašto smo mu kazali da je dozvoljeno da je ožen? Postoji mogućnost da šta? Aj, došla, ona je to sve iscenirala, isplanirala, ona nije ni bila, ni išla, ni došla, ni tijeko ženio i tako dalje. Ona živi negdje gore, na sjeveru, on živi negdje na jugu, pojma on nema šta se dešava gore kod nje. Ne, dijeli. I istušite vrijeme, je li tako, grupa po WhatsAppu i po... Zato što zna neko, prije što se stavio zalogaj u usta, zna što ćeš učiti, jel tako? Sve se slika, sve se šalje, sve se zna. Postoji mogućnost da laže. I zato kaže, imam Šafija je tu tačku posebno liječio, kaže, ako kaže čovjeku da je udala se, a on kaže sumnja, postoji mogućnost da laže. Kaže, ne treba žuriti sa ženitbom. Jer to nije slučajno. Znaš tako imala sa njim djecu, voljela ga, ako je gotivio je i tako dalje. A vidjela, ošla za drugog, pa vidjela da to nije tako sve kod muje. Eto, drugačije kod njega. E onda ona požuri kome? Da se vrati. E sad nije bila u bračnoj vezi i ona bi sada to požuri. Kaže, treba sačekati, ne treba žuriti. U protivnom se musliman šta? Vjeruje se. I ima slučajeva, o tome se mogu romani, knjige pisati. Šta se dešava? Kaže, žena dođe i kaže, Allah mi me razveo, pustio me. Čovjek dođe i kaže, tako mi uzvišenog Allaha, kaže, nikad mi na um palo nije da razvedem. Kune se jedno i drugo. Allah mi me razveo, kaže, Allah mi nikada mi to na um, ni na um mi nije palo. A kamo da sam to izgovorio, sam rekao. Dobro, kome vjerovati? Ko je bolji vjernik? Ne, tad je muževa riječ mjerodavna. Njegova riječ je mjerodavna. On je taj koji izgovara. On dođe i kaže, nisam rekao. Ona kaže, jeste, pustio me. Nisam pustio, jesi me pustio. Njegove su riječi mjerodavne. Jer on je taj koji šta? On je taj koji izgovara riječ. Osim da ona dođe sa dva svjedoka ili više, pa da kažu, jeste, pusti, to je drugo.
prenosi se od Omer ibn Hataba da je bio jako žestok kada je u pitanju ovo ženitba ovakve vrste da ohalali drugom čovjeku ženu. Kaže, neće mi doći, kaže, takav, kaže, koji je to učinio, kaže, i onaj kome je to učinjeno uz dogovor. Znači, uzme šta i da bi je samo jedno veče i vratio ovome, kaže, ja da neću kamenovati jednog i drugog. Da neću kamenovati jednog i drugog. Kaže Ibn Omar, ovaj način ohalaljivanja žene, znači sebi uzme jedno vrijeme, odmah je vrati, da je samo prvi vratio, kaže, to smo u vrijeme poslanika smo smatrali nemoralom. Tako je zabilježio Ibn Šejbe s vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Omara. Znači da je to bilo tretirano kao nemoral. Kaže, Ibn Omar je govorio, kaže, oni su u nemoralu taman živjeli 20 godina. Ovaj je uzeo s nijetom da je šta? Ohalali samo prvom. I žive 20 godina. Kaže, oni su nemoralni. Međutim, riječ Omara treba razumjeti kao jedna preventiva po ovom pitanju. Želi Omer da to presječe. U protivnom, Omer je tražio opravdanje onome koji imao intimni odnos sa ženom, sa ugovorom koji nije bio ispravan, pa se to tretiralo nemoralom. I uluči ja složen da neće biti kamenovan takav. To je jedinstveno mišljenje. Tako da, Omerove riječi znači, ali Omer zna i Omer ima cilj s ovim što želi. Nećeš kod Omera paradirati. Tako. Hodati, širiti nemoral po zemlji. Ali nema Omara. Nema Omara. Pa se zato može paradirati i može se činiti, je li tako? Sve ono što jedno društvo može samo unazaditi ili uništiti, a ne može ovo nikako koristiti. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظن أن يقيم حدود الله. Ako je on pusti drugi nakon ispravne bračne veze sa njim i sa želje za čime? Za životom, da živi sa njom kao ženom. On ima potrebu za njom, dopala mu se, želi sa njom porod, želi sa njom život i tako dalje. Pa desilo se nešto, pa je on razvede, nema njima dvoma grijeha, prvom bivšem mužu i njoj da se oni vrate jedno drugom ako smatraju da će Allahove granice i propise, da će Allahove propise izvršavati. Fein talakaha, ako je razvede, misli se znači na koga? Na drugog muža. Nema grijeha da se vrate i u vezi s tim pitanjem nema razilaženja među učenjacima. Znači, jednoglasan stav je šta? Da mu se može vratiti. Jer ajet je jasan. Tako gdje su tamo jasni argumenti, tu je puno manja mogućnost za razilaženje. Kaže Ibn Munzir, složni su islamski učenjaci, da čovjek koji razvede svoju suprugu tri puta, potom prestane joj iziđe iz iddeta, potom se uda za drugog čovjeka, živi sa njim, ima intimni odnos sa njim, potom je razvede, potom iziđe iz iddeta drugog, kaže da je prvi može vratiti i da ima ponovo pravo na tri razvoda. Opet iz početka. Jer ona tri razvoda može poništiti samo drugi bračni ugovor i intimni odnos. Drugi bračni, ispravan bračni ugovor, intimni odnos poništava, znači čovjek se može vratiti, može vratiti svoju ženu. I oko toga nema razilaženja. Razilaženje se vodi u drugom slučaju. A to je, muž razveo ženu jedan put ili dva put. Prošao idet. I on je nije vratio. Razveo je dva puta, hajmo ovako. Prošla tri pranja, on je nije vratio. I sad kaže, ponovo nakon vremena kaže, opet bi on iz početka, nova stranica. Jel? Stara priča. I oženi je. Je li ova nova bračna veza sada
je li ova nova bračna veza sa njom? Je li mu briše one prethodne talake? Molim? Ne briše definitivno. Vraća je koliko ima talaka. Ima samo pravo još jedan put. Dobro, ajmo ovako. Razveo je dva puta, iste kao ide ti. Ona se uda za drugog čovjeka. I živi sa njim pol godine. I raziđu se, on je razvede. I ovaj dođe ponovo prvi da prosi. I oženi je. Da li njegova sada ženitba na novo sa njom, da li mu vraća ponovo da ima tri razvoda ili mu se broje ona dva? Razišla se ulema po tom pitanju. U vezi s tim je veliko razilaženje. Većina islamskih učenjaka kažu vraća je s onim razvodima koje je imao. Neće nova bračna veza ništa poništiti. To je stav Omer ibn Khattaba. I to je stav Ubej ibn Kjaba. Ali je radijallahu anhu. Od Omera je to prešeno vjerodostojnim lancem prenosilaca. To je stav Imrana ibn Husajna, Ebu Hureyre, Zejda ibn Sabita, Muaza ibn Džebela, Ebu Abide Salmanija, Sad ibn Musaiba, Hasan al-Basrija, Malika, Seurija, Šafije, imama Ahmeda, Ishaka, Ebu Bija, većine islamskih učenjaka. Kažu, neće taj brak, neće šta? Novi taj brak neće poništa ona dva, nego poništa samo ako su bila koliko? Tri. Dok kažem na Abbas ibn Omar, i to je stav Noamana i Jakuba. Ko je Noaman? Ko je Noaman? Sto čuo za učenjaka imamo Noaman. Noaman ibn Sabit. Ebu Hanife, ja. Ebu Hanife. Ebu Hanife. A Jakub je njegov učenik. Ebu Jusuf. Jakub ibn Ibrahim, Al-Qadi. Ja autor spomenuo samo koga, Noamana i Jakuba. On tebe hoće kazati, ovaj, dok se uzme moj tefsir da čitaš, moraš znati ko je Noaman i Jakub. U protivnom, je li tako? Ebu Jusuf je najprisniji učenik Ebu Hanife. On i Zufer je i Muhammed, ibn Hasan i Šeiban, isto tako. Najpoznatiji. Ali Ebu Jusuf je nešto posebno kada je u pitanju ovaj Ebu Hanife. I Ebu Jusuf je prvi čovjek koji je nazvan Kadil Kudo. Da je vrhovni kadija. Kadija, kadija. Ne ulazeći sad u propis da li je to ime, da li može proći ili ne može proći, to je drugo pitanje. Prvi koji je dobio naziv kadija bio Ebu Jusuf. Ebu Jusuf je bio mali. Dolazio kod Ebu Hanife. Jedne prilike je sjedio sa Harunom Ar-Rashidom. Ebu Jusuf. Imam el-Hatib al-Bagdadi je to zabilježio u svojoj povijesti. I jeli su, pa je donesen faluzeđ. Faluzeđ je bila hrana, znači posebna vrsta slatkog jela. Pa kada je donošeno ispred halife, kaže halifa Ebu Jusufu, kaže, de jedi, kaže Ebu Jusuf, kaže, ne jede se ovo svaki dan. Znači to ne halifa, ne jede šta svaki. I halif je to sezonska hrana. Ponekad dođe u izuzetnim nekakvim prilikama, jel tako? Kaže, jedi, ovo ti je sad prilika. Kaže mu Ebu Jusuf, kaže, šta je to? Ne znam. Kaže, to je faluzeđ, kaže, preliven sa kremom od pistacija. Tako. Pa se Ebu Jusuf nasmijao. Kaže mu, šta smiješ? Kaže, hajr, kaže, Allah poživio vladara muslimana, ništa, kaže. Ne, kaže, ne, nisi. Ti džaba nasmijao, pričaj šta je. I kaže, on je na njega pritisak, kaže, dok nije. Kaže, ja sam, kaže, bio mali i dolazio, kaže, u halki kod Ebu Hanife. Majka me, kaže, pošalje kod čovjeka jednog koji je platno pravio, da kod njega malo vježba zanat i da zaradi nešto. Svaki dan dobiješ po polo dirhema, dirhem za uhar. Kaže, a ja, kaže, pobjegnem, kaže, od njega, kaže, odo ja, kaže, kod Ebu Hanife u halki. I kaže, majka za mnom. Majka za mnom, gdje si? Kaže, dođi, uhvati me, izvuče me iz halke. Pa jednog dana obratila se Ebu Hanifi, kaže, slušaj me, kaže, ti ovo dijete, kaže, ovaj mamiš da ti dolazi, kaže, u halke da sjedi kod tebe, kaže. Kaže, on je jetim, on izlazi, kaže, ja sam ga, kaže, hranila do sada, kaže, svojom pređom što sam prela. I kaže, nakon toga ja nemam više mogućnost da ga hranim. Ostavi ga, kaže, na miru. Kaže, zavodi nekoga drugog.
Izluđivaj nekoga drugog, ostavi, kaže, moje dijete na miru. Pa je rekao Ebu Hanife, kaže, slušaj, kaže. Ne kaže, dolazi kod mene u halke, kaže, ja ću ga, kaže, naučiti znanju, kaže, da će jesti, kaže, faluzeđ koji je preliven sa kremom od pistacija. Kaže mu ova majka, slušaj, kaže, ti si, kaže, svakako senilni starac. Ti si, kaže, pobrkao sve i, kaže, nekoga drugog ostavi, kaže, moje dijete na miru. Pa je, evo, Jusuf dalje nastavić kod Ebu Hanife. Nije se plaho bazirao na to, nego je uvijek kradom dolazi u halki Ebu Hanife, pa kad je to spomenuo halif Harun Rašidu, kaže mu Harun, Allah se smilo, kaže Ebu Hanife, kaže, gledao je okom svoga srca, hoće ukazati na pronicljivost Ebu Hanife, a nije, kaže, gledao okom, jel tako, kojemu je, jel tako, kao organ u glavi. Pa je Ebu Jusuf bio uz Ebu Hanifu i najviše vremena proveo sa njim, rahimahullahu ta'ala. Kaže ovdje autor, to je stav Nu'mana i koga? I Jakuba, ibn Ibrahima, Ebu Jusuf al-Kadija. Šta je njihov stav? Ko će im kazati? Da ostaje samo jedan talak. Da ostaje samo? Ili dva talaka. Ili je poništeno? Poništeno. Većina učenjaka kažu ne poništava, ostaju. Koliko je dao jedan, ostaje jedan. Dva dao, ostaju dva. Ovi učenjaci kažu, a na njihovom čelu su Ibn Abbas i Ibn Omar, kažu ne, poništava. Ne, zarez, poništava, u redu. Ne sa stankom. Poništava znači, i to su govorili, to je zabilježeno od Ibrahima, da je govorio su učenici Abdullah ibn Mesauda tako govorili. Učenici Abdullah ibn Mesauda, što može ukazivati da je to mišljenje koga? Ibn Mesauda. Međutim, nije jasno, naravno. I kažu, kako to da poništi tri, a neće poništi dva? Kako da poništi tri talaka, a neće poništa, a isti postupak? A isti postupak. Šta je dokaz u većini učenjaka koji kažu da ne poništava? Ovaj ajet o kome govorimo. Pazite njihovog zaključivanja. Kažu, uzvišeni Allah kaže فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا اَنْ يَتَرَاجَعَا اِنْ ظَنَّا يُقِيمَهُ دُمَا. Nemaju grijeha da se vrate jedno drugom. A vraćanje znači šta? Na ono što je šta? Bilo od razvoda. Znači vraćaju se na stare postavke. U redu? Vraćaju se, vraćanje znači kako je bilo. Nije spomenuto ništa iznova, nego nema smetnje da se vrate tamo gdje su šta? Stali. A na čemu su stali? Na dva razvoda, na jednom razvodu. Nema u vezi s tim jasnog dokaza. Nema jasnog dokaza. Jasan dokaz ne postoji. I u Kur'anu, ni u sunnetu. Ibnul Munzir, ne Saburi, taj velikan, za koga kaže, imam Zehebi, napisao je knjige, kaže, kakve nije napisao nikoga. On kaže, ja odabirem, kaže, prvo mišljenje. Jer veliki broj ashaba su odabrali to mišljenje, stari ashaba, velikana. Tako da, ostati na tom mišljenju je šta? Preče i bolje. A ako se ne uda, tad šta? Nije poništeno po konsensu učenjaka. Ibn Kudame kaže u svom djelu Mugni, ne znam, kaže, razilaženje da postoji, da je u tom slučaju šta? Ne poništava te razvode. Nema poništavanja. A ako se uda, tad je razilaženje. Ima mišljenje Ebu Hanife, ima svoje mjesto. Ima svoje mjesto. Jeli, s logičkog aspekta posmatrano da tri da poništi, zašto ne poništilo dva, desio se isti proces, postoji mogućnost. Međutim, apsolutna većina učenjaka ne zastupa to mišljenje. In zanna yuqima hudud Allah. Ako su ubjeđeni, ako znaju da će uspostaviti Allahove granice. Da će uspostaviti Allahove granice.
Kaže Taus, ako svako od njih zna da može se lijepo poti prema svome supružniku. Neki kažu su ovdje Allahove granice farzovi, da će ispunjavati. Pa, muž ako zna da ne može ispuniti obaveze prema ženi, da joj ne može platiti mehra, da ne može izdržavati, dužan je da joj to kaže, da joj saopći. Dužan je to saopćiti. Isto tako ako ima pri njemu nekakva mahana, da ne može udovoljiti njenim potrebama, intimnim, dužan je da to kaže, to saopći. Kao što je žena dužna da kaže njemu, kao trgovac koji prodaje robu, da pojasni mahane šta? Robe. Ono što bi uskratilo pravo svakog supružnika, nekakve mahane koje ima čovjek, nisam rekao da imaš tri plombe, to se ne govori. Tako, to su... To je nešto, o čemu se ne pita, ali tako? Ali mahana koja je mahana zbog koje supružnici ne mogu međusobno se naslađuju i utječe njihov bračni život, to je dužno da se, pa suprug, nakon toga svaki od supružnika ima pravo da pristane, jel da šta? Ali ako pristane, nema nakon toga pravo da je vrati i da razvrgne bračnu vezu, a on je znao za tu šta? Mahanu i pristao ne. Za razliku ako toga nema. Žena se udala za muža, nije pojasnio da ima nekakvu mahanu, koja je tako koja utječe na bračni život. Ima pravo na razvrgnuće bračne veze. On nju oženio, ona nije pojasnila da ima pravo. Kaže autor, trebamo, ona nije pojasnila svoju šta, mahanu. Trebamo vratiti mehr. Iako što rekao autor, ovo je ovaj, trebamo vratiti mehr ako nije bilo intimnog odnosa. Ali ako je bio intimni odnos, tad po ispravnije mišljenje ne treba da mu vraća mehr. Jer je mehr zbog intimnog odnosa. Ali je on dužan i može tražiti mehr od onoga koje je nju prevario, koje je njega prevario u pogledu nje, pa joj nije kazao mahane poput staratelja i slično tome. Ima pravo da traži izaći nadoknadu. A njoj pripada mehr, ostaje zbog intimnog šta? Zbog intimnog odnosa. Ako nije bilo intimnog odnosa, znači nema čega. Nema mehra. Neće dobiti šta? Pola mehra. Kao što je slučaj, jel tako, razvoda, gdje nije došlo do intimnog odnosa, da ženi pripada šta? Fenisfu ma farantu. Pola mehra da joj pripada. Ali ako ima intimni odnos, pripada joj cijela mehra. Kaže autor ovdje, prenosi se da je poslanik, sa osvijem, oženio ženu od Benu Bejade. Pa kad se oženio, vidio je da je gubava po slabinama. Pa je poslanik rekao, kaže, delesto malenje. Kaže, obmanuli ste me. Jer to je mahana koju je trebalo šta? To je mahana koja je, zbog čovje muž, jel tako, može imati odbojnost prema kome? Prema supruzi, jel tako? Poženi se, ona mu ništa nije kazala, nakon toga ispala sva išarana, statovirana. To je mahana koju treba pojasniti. Pa ako pristane on, nakon toga pristane. Ako ne pristane, ovaj, to je mahana zbog koje se može razvrgnuti bračna veza. To je odbojnost za onoga koji ima zdravu šta? Fitru. To je za njega odbojnost. Ovaj u predaju je zabilježio imam Ebu Jala u svom Musnedu. I zabilježio također imam Al-Bejheqi u svom velikom sunanu i Ibn Adi. Ali se napominje da je žena bila od Benu Gifara, a nije od Benu Bejade. Što ne utječe na šta? Na propis. Nego na propis utječe nešto drugo. Na propis utječe ravija koji se zove Džebin ibn Zejd, koji je bio daif. A on je u lancu prenosilaca ovog hadisa. I zato Ibn Hadžer kaže, njegovi lanci su poremećeni od Džemila ibn Zejda pa nadalje. I Ibn Muleqin je isto ovaj hadis učinio slabije. Tako da je hadis neispravan. Hadis je neispravan da je poslanik saloženio ženu na ovakav način, pa da je rekao ljudima, vi ste me obmanuli. Ali se njime dokazuje šta? Da treba pokazati i kazati šta? Mahanu. Mahanu zbog koje, je li tako? Mahana koja je mahana, koja sprečava šta? Da dođe do, je li tako,
ispunjenja intimnih prava jednog prema drugom. Kaže Ibn Huwayz Mendad, razilaže se učenjaci da li je žena dužna da služi muža. Kaže, pa kažu naši učenjaci, misle malikijski, kažu da žena nije dužna da služi muža. I to je stav većine učenjaka. Većina učenjaka kažu da žena nije dužna služiti muža u kući. Jer, kažu, bračni ugovor obuhvata ugovor intimnog naslađivanja, a ne obuhvata ugovor služenja. Je dobro što smo ovo spomenuli, nismo trebali spomenuti. Većina učenjaka kažu ne, nije dužno. Neki učenjaci kažu, ako je žena ono zaista iz nekakve odabrane porodice, ugledne, žive, jel tako, visokim standardom, kaže, ona je odgovorna za kuću, ali je dužan da on obezbedi poslugu. Ima ona 3-4 slučkinje, 5, ovisno koliko je treba, kolika je kuća, koliko je dvorac, ona izdaje naređenja, to. Ona je odgovorna da bude kuća uredna, ali ona ne mora prstom pomjeriti. Ona sjedi i, jel tako, surfa i izdaje naređenja. Ako je nižeg staleža od toga, srednji nekakav stalež, kaže, dužna je da pospremi krevet, posteljinu, neke sitne poslove koji nisu nešto plaho naporni. A ako je ispod toga, kažu, spominje to autor, kaže, dužna je da i da kuha, i da pere, i da mete kuću čisti, da usisava danas. Znači, dužna je da radi sve. Pa je to poredom. Mi mogli da dodatno ovo, a ako je bošnjakinja, ima da radi sve. I da je niko ništa ne pita, i još ako treba da ide radi u firmi i da donosi šta. A on ima pravo da sjedi, jel tako, da gleda televizor. Dobro. Mi ne smijemo biti kao novotari. A novotari prikrivaju od propisa ono što mu ne paše. Šerijat je došao da mi kažemo semjena o atana. Čuli smo i pokoravamo se. I da ga prihvatimo nakon kakav jeste, a ne da udovoljimo šerijatom sebi. I da mi budemo sretni nakon islama. Sretan ćeš biti svakako nakon islama ako ga prihvatiš istinski. Imam Darekutni, spominje od njega, imam Darekutni je zabilježio da je Qiyy ibn Jarraha u svome dijelu Sunan. Kaže, ehlu sunnet govori, kaže, ono što im odgovara i ono što im ne odgovara. Što im ide u prilog i što im ne ide u prilog. A kaže, novotari spominju samo oni, tako, najčešće šije i haridžije i muatezile i sve te novotarske skupine, kad dokazija, on dokazija samo onim što mu odgovara. Dobro. Dobro, treba li sad da služi, ne treba da služi? Vidite, ovo pitanje se vraća, kad bi se vratili mi u historiju, naćemo da su od uvijek žene služile muževe. I u praksi ashaba ima o tome brojni dokaz imaju vezi s tim. Dokaz je da je žena dužna da služi mužu. I da su žene od uvijek služile svoje muževe i žene poslanika sa osaname i ashaba i kuhala i pripremala hranu i obrinula o svojim muževima i da nikada nijedna žena nije zabilježena da je kazala neću te služiti. Da je kazala svojom mužu šta? Neću te služiti. I nemoguće je da bračna veza funkcioniše na takav način da žena ništa ne radi u kući, da nije na usluzi svojom mužu i porodici. Ta bračna veza ne može funkcionisati. To je vještačan. Tako da je žena po ispravnijem mišljenju dužna da služi svoga muža. Ne ako hoće i želi, ne nego je dužna. Jer drugačije bračna veza ne može opstati.
Imate, ja sam u trećem dijelu vodiča, tamo spominjao sam dosta argumenata vezano za to da koji ukazuju da je žena dužna, da je to bila praksa selefa i tako dalje. Pa to ćete moći tamo pročitati da sad ne ulazimo u tu tematiku, pošto nije direktno vezana, znači za tefsir. Ne može opstati, on radi cijeli dan. 12 sati dođe kući i otvori frižider i kuha sebi jaje. Može tako braća bez opstati. Dođe kući, jedan dan ništa nije poređeno, tako, dva dana, tri, 15 dana, mjesec dana, kao da je bomba u kući eksplodirala. Ne može ta braća veza funkcionisati. Ne može. Iako ima muškaraca koji svoje žene doživljavaju kao to je roblje koje treba eksploatisati, treba iskoristiti što više u kući. I ne treba da sjedi. To da vidi ženu da sjedi, to je zločin. Trebaš uvijek da se u pokretu. Tako, uvijek vrtiš. A ima i koji ne znaju cijeniti žene i njen rad i trud. Uzmi, ako ne znaš cijeniti, pošalji ženu njenoj porodici mjesec dana. Pa ćeš vidjeti kako brzo dosade jaja i paštete i viršle. I... pošalji samo mjesec dana, budi bez nje mjesec dana, pa neka dođe onda, pa ćeš vidjeti ti. Tilke hududullah. To su Allahove granice. Pogledaj kako uzvišeni Allah obraća se razumu vjernika. To su Allahove granice. Možete ih poštovati? Ili ćete prelaziti preko tih granica i raditi suprotno njima? Potom kaže uzvišeni Allah za ođelom. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم قد pustite supruge pa one ispune svoj razvodni rok. Tada ih ili lijepo i pravedno zadržite ili ih uz dobročinstvo otpremite. I ne zadržavajte ih nanoseći im štetu, a onaj ko tako postupi učinio je nasilje sebi. Ne poigravajte se Allahovim propisima i sjetite se blagodati Allahove prema vama. I što vam je knjigu objavio i mudrosti vas kojom vas savjetuje ili poučio. I Allaha se bojite i znajte da Allah sve zna. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَا. A kada razvedete žene, ovdje se uzvišeni Allah obraća kome? Muškarcima. Kada razvedete žene. Febelegne eđelehun i kada svoj razvodni rok ispune. I kada svoj razvodni rok ispune. Ovdje ima jedna problematika. Kada razvedete žene, pa svoj razvodni rok ispune. Koliko je razvodni rok? Ha? Tri kara. Tri ciklusa. Govorili smo o tome. Kaže nakon toga, a tada ih ili lijepo i pravedno zadržite ili ih uz dobročinstvo otpremite. Znači, ona je ispunila rok, istekao hajz i ti je zadrži. Možeš je zadržati. Ne može, sve dok se ne okupa, nije istekao rok. Rok ističe kad se okupa. Kazali smo tako, spomnili prije kupanja, posle kupanja. Spomnili smo to ovdje. Ovo značenje je značenje koje bez razilaženja među učenjacima se mora metaforički protumačiti, odnosno mora se protumačiti na jedan drugi način, a to je kada se približi ispunjenje roka. A nije se rok šta?
ispunio. Iako je ovdje spomenuto ispunjen rok. Ali se ne može tako razumjeti, jer to odudara od onoga što se želi šta. A eto, jer ti imaš pravo da je zadržiš prije nego što šta istekne, prije što je ispuni rok. A kada ispuni rok, ti je završio sa njom. Dobro. Kod islamskih učenjaka ima jedno pravilo koje kaže kada nešto bude blizu nečega, to poprima njegov hukm, njegov propis. Nešto je blizu nečega, poprima njegov hukm. Kako? Imamo hadis koga je zabilježio Imam Ahmed u svome Musnedu od Ibn Omara radijallahu anhuma. Hadis koji je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, salatul magribi utrun nahar. Kaže, akšam je dnevni vitr. Akšam je šta? Dnevni vitr. Klanja li se akšam po danu ili po noći? Bez razilaženja. Pa kako da nazva dnevni vitr? Vitr je onaj vitr koji klanjamo, to je noćni, a akšam je dnevni vitr. Zato što je blizu dana. Akšam je blizu čega? Dana. Klanja se neposredno šta? Odmah po. Kod Hanefija nema nikako ni sunneta prije akšama. Kod hanefijskih učenjaka kažu nema nikako, ne klanjaju se sunnet prije akšama. Da se ne bakšam šta? Znači odgađava prema čemu? Prema jaci, nego se ezan prouči i odmah se uči i kameti farsaklanje. Ima hanefijski učenjaka poput Ibn Uđejma i drugi koji su kazali, spomenuli hadijsku Buharije, salul kabla magrib, salul kabla magrib, salul kabla magrib, lime ješa. Klanjajte prije akšama, ko želi da klanja? Kaže Ibn Uđejm, kaže, ovo je, kaže, propis i ne može ništa mimo ovoga. A hadis jasan kod dan, kod Buhari u Sahihu, klanjajte prije akšama i kaže, to je ko želi, znači nije vađib, nego je, kaže, pohvalno, men dubje da se klanja. Ali poznato u hanefijskom mezhebu je da nema namaza prije čega? Prije akšama. Zato što je akšam je blizu čega? Blizu dana. I zato je nazvan da je poprimio je propis čega? Dana. Zato što je blizu dana. E, to je to. Pa je ovo značenje čega? Ovo je znači značenje da je belegne kada ispune rok, misli se kada se približi ispunjenje. Znači, ostao koliko? Dan, dva, tri, tu negdje ostalo, manje ili više. Ovaj, vrijeme je uglavnom približilo. Ti ćeš je ili vratiti, ili ćeš dozvoliti da to šta? Prođe, pa ćeš nakon toga velikodušno otpremiti. To je znači ovaj značenje čega? Značenje ajeta. I ovdje uzvišeni Allah azuđel obraća se muževima da razmisle dobro. U ovim zadnjim momentima, kada dolazi do, kada se brak prekida, kada se porodica rastura, kada biva, da razmisle, kaže uzvišeni Allah azuđel, fe imsakum bi maruf, ili ih lijepo zadržite. Pa prvo spominje šta? Zadržavanje. Prvo spominje šta? Zadržavanje, da ih lijepo zadrže. Ili ih velikodušno šta? Da ih velikodušno otpreme. Naravno, propis se vraća i prije toga da čovjek gleda za koga udaje svoje dijete. Prenosi se od Ajše i od Esme, kćerke Abu Bekra radijallahu anhum, da su govorile en nikahu riq. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ اَيْنَ يَضَعْ كَرِيمَتَهُ. Kaže, brak je robovlasništvo. Pa kaže, neka od vas gleda dobro gdje će i kome će povjeriti svoju njemu dragu osobu. Nije robovlasništvo u pravom smislu riječi, ali je dok si predao nju, svoju kćerku, mužu, ona je izišla više iz kruga tvoje odgovornosti njemu i ne može ona njega razvesti, nego on nju razvodi, on je njoj nadređeni, s te strane. Ovo se spominje čak kao riječi, kao hadis. Međutim, kaže, imame Subki,
kaže, nisam mu našao lanac prenosilaca. Znači, nije hadis, nego s koga riječi. A kad nema lanca prenosilaca, zato učenjaci potonjih generacija hadijski kažu, nema osnove, la aslalehu, nema osnove, znači nema lanca prenosilaca, kako je rekao, imam Subki sin. Sin. Ko Subki? Sin. Imate Subki, imate oca, imate sina. Otac je Taqiyuddin, Ali ibn Abdul Kafi. On je umro 756. hidžreske godine, to je otac. I između njega i šehhul Islama ibn Taymije bilo ti razilaženja akaidski. Pa bi on nekad odgovorio šehhul Islama ibn Taymije, pa bi učenici ibn Taymije odgovorili njemu. A sin, koji se zvao Abdul Wahab, Taqiyuddin ibn Ali ibn Abdul Kafi, on je umro 771. hidžreske godine. Sa 44 godine umro. Kao i imam Neuvi. Pa je to razilaženje bilo poznato među njima. Iako šehhul Islam ibn Tejmije bez sumnje u svojim dokazivanjima uvijek imao, ili da kažemo uglavnom, da budemo objektivni, jače dokaze, uvijek se pozivaju na praksu selefa. Kaže, oborite, srušite moje riječi riječima selefa. Rahimahullahu ta'ala. I zato ne podržavamo to što je jedan rekao, jedan od učenika Zehebija rekao, kaže u svom jednom dijelu, ja neću spominjati ko je šta je. Kaže, naš učitelj Zehebi kaže, ako je, kaže, došao do te granice, opisivao nešto, kaže, onda mu je Allah srce zapečatio. Pa ako je srce imama Zehebija zapečaćeno, ja ne znam onda čije srce nije zapečaćeno. Dovoljno je to što Ibn Hadžar Askalani, kako spominje imame Sahawi, ima jedno djelo, kaže, zove se El-i'lan bit-taubihi limen zeme ehle taurih. Kaže, Ibn Hadžar je pio zemzem da bi dostigne stepen imama Zehebija po pitanju poznavanja ravija i ljudi, prenosilaca, kao što je pio zemzem da bude kao Bulkini po pitanju fika, i kao što je pio zemzem da bude kao Ibn Taymije po poznavanju različitih pravaca, ovih različitih sekti, islamski pokreta i tako dalje. Subki. Znači imate jednog, kada kažete Subki, mora se znati ko je. Je li Tađudin ili je Taqiyuddin? Tađudin je sin, a Taqiyuddin je ko? Otac. I to je poznato da učenjaka ima razlika, imate učenjaka isto ime, a različiti ljudi. Ibn Taymije imate trojicu. Imate Fahruddin, imate Međduddin, imate Taqiyuddin. Zadnji je šehhul Islam Ibn Taymije. Pa kad se kaže Ibn Taymije, ko je od Ibn Taymije? Mora se zna, ili se zna iz konteksta, ili se zna iz koje knjige je prenešeno, ili ko prenosi od njega i tako dalje. U kom periodu je živio, Fahruddin bio prije Taqiyuddina. Kao što imate Ibn al-Džauzi, imate trojicu. Imate Ibn al-Džauzija Ebul Faradža, imate Ibn al-Džauzija Muhyiddina, njegovog sina, i imate njegovog Ibn al-Džauzija, njegovog unuka od kćerke, poznatog historičara. Ibn al-Qayyim imate, Ibn al-Qayyim al-Džauzije, imate dvojicu. Ibn al-Qayyim al-Džauzije, Šemsuddin, i imate njegovog sina Burhanuddin, kome je bilo ime Ibrahim. Ibn al-Hajar, imate dvojicu. Imate Al-Askalani i Mekki. Al-Askalani je poznati šafijski muhaddis, umro 852. hidžreske godine, a Al-Mekki je umro 974. On je poznati faqih, iako se bavio hadisom. Jel Mubarek Furi, imate dvojicu, imate autora Tuhvetul Ahwazi, imate autora Rahikul Mahtum, koji je preveden kod nas. Jel preveden Rahikul Mahtum? Yes. Kad se kaže ko je Subki, ko je Subki? Ja je otac, ja je sin. To se zna, znači, po knjigama koje su napisali ili po tematikama koje su liječili. Ibn Qayyim al-Džuzi je poznat, njegov sin, Muhyiddin, ili Burhanuddin, nije poznat kao on, ali se je bavio arapskim jezikom. Uglavnom,
Kaže Imam Subki ove riječi koje su kazale Ajša i ko? Esma nisu riječi poslanika, kaže nema lanca prenosa, ali jesu njihove riječi. I jeste, dovoljno je da su žene su neki način zatočenice, jel tako, kod muževa, pa onda, jel tako, treba gledati za koga čovjek udaje. I zato su uvijek zopane da je Džemil Zeino poznati ovaj učenjak, on je bio u Mekki, bio je on mudaris, je preda u haremu ako nije poučavao ili nekom merkezu. On je poznati, onako bio lijepo, ja sam ga kao student jedne prilike vidio, došao je nama u posjetu. Mudaris, ovaj, poučavao je ljude. On dođe u džamiju, kada je htio da uda svoju čerku, on je došao u džamiju, sjedne pozada i gleda u momke koji dolaze. Ko je prvi došao u džamiju i gleda kako klanja. Jel klanjaš brzo, ti to samo ono, dobro, završio sam, a šta nakon namaza? Čitaš Kur'an, šta radi? Pa je jednog, jel tako, ovaj, zabilježio, pa ga je pratio jedno vrijeme i nakon namaza kaže, dođi vam. Ajmo sa mnom. Ajmo kahu popiti kući. Imaš izbora, nećeš se oteti sada. Oti je gotovo je. Pa bolje da ti, nego da ti dođe, ali tako nekakav tamo došao i ne znaš ko ti je došao. U paketu nešto upakovano, u vreći crnoj. Šta će biti? Šta će se desiti, ali tako? Pa kada dožive, pa kada dočekaju šta? Belegne, kada, znači to vrijeme, kada se to vrijeme ispuni taj priček, misli se kada se približi. Imamo mi naredni ajet, kome se kaže وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَا فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُهُنَّ. A kada, kaže, razvedete žene, pa one ispune svoj razvodni rok, kaže, nemojte im sprečavati. Doćemo u narednom ajetu, je značenje onako kako jeste. Ali ovdje ne može biti. Može li biti ili ne može biti? Ne može biti. Ne može biti ovdje to značenje. I zato je, braćo, prije nego što čovjek uzme Allahovu knjigu ili sunet poslanika, sasvim da čita, da on sam izvlači propise i zaključke, mora poznati metodologiju kojom su koristili islamski učenjaci, mora poznati ono na što ukazuje arapski jezik, mora, ne može jednostavno on sam sjesti, otvoriti, zaključiti, napravit će Bela, Rusvaj će napraviti. Jer čovjek nema, znači, kazali smo šta nakon isteka nema pravo da vrati ženu osim uz novi bračni ugovor. Više to nije njegova odluka. To je odluka njena i njenog staratelja. Hoće li ponovo stupiti sa njim u bračnu vezu? Pa to nije više zadržavanje nego šta? Iznova ženitba, je li tako? Iznova ženitba. Naravno, ovo vrijedi samo nakon prvog ili drugog šta? Razvoda. Vrijedi nakon trećeg razvoda. فَأَمْسِكُهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. Vi ih lijepo i pravedno zadržite. Znači, lijepo i pravedno zadržite i ispunjavajte svoje obaveze prema njima. Izdržavajte ih i opodite se prema njima lijepo, onako kako nalaže, znači, vjera. Pa čovjek, ako ne može ispunjavati svoje obaveze prema ženi, ne može izdržavati, dužan je da je, kako kažu neki učenjaci, razvede. Osim ako ona pristane šta na takav život. Ona kaže, ja trpim s tobom, tako nas je Allah iskušao i ja trpim uz tebe. Veliki broj učenjaka kažu, ima pravo da traži šta? Razvod braka, ako nije dužan, da je, ako ne može izdržavati. Jer kažu, osoba se ne može strpiti kada je gladna. Ne može strpiti kada je gladna. I to je stav Malika i Šafija i mama Ahmeda i Ishaka i Abu Seura. I veliki
velikog broja učenjaka i iz generacija sahaba i tabina, da sad ne spominjemo imena koji kažu, jel tako? I kaže autor, to je prenešeno od Ebu Hurajre. To je prenešeno od Ebu Hurajre. I to je taj dokaz Ebu Hurajre, ćemo spomenuti naredni put. I vidjet ćemo taj dokaz Ebu Hurajre, što autor ovdje spomenuo, je li to dokaz, može li biti dokaz, ali može biti dokaz. A jedna skupina učenjaka kaže, neće se razdvajati zbog toga, nego ona dužna se strpi. Živa bila, živjela se sa njim u blagostanju, sve išlo svojim tokom i Allah ga iskušao. E, dužna se onda šta da se? Da se strpiš i da zbog toga ne tražiš. Znači, a kaže, njen hak po pitanju izdržavanja ostaje dug koji će može dobiti putem kadije. Nije izdržavao koliko nije imao da je osnovne stvari obezbijedi. Ona se snalazila preko poznanika, babe, rodbine, jel tako? On je to ostaje dug da joj mora to šta? Mora je to namiriti, osim ako ona to oprosti. To je stava ta i Zuhrija i hanefijski učenjaka i Seurija. I oni dokazuju ajetom u kome uzvišeni Allah kaže o in kjane zu usretin fenaziretun ila mejsara. Kažu, a ako je dužnik u nevolji, onda treba sačekati dok ne bude imao. Ako je dužnik u nevolji, treba sačekati dok ne bude šta? Ima, on je u nevolji. I sačekaj, strpi se. Je li tako? I kaže uzvišeni Allah, kaže o ankihu lejama minkum, i udajte ne udate. Autor ovim ukazuje na ostatak ajeta. Nije ga spomenuo. Ali ti ukazuje na ostatak ajeta u kome uzvišeni Allah kaže o ankihu lejama minkum o salihine min ibadikum o imaikum i jekunu fukarae jugnihim Allahu min fadle. Vi ženite, udajte ne udate i ženite neoženjene i čestite robove vaše robinje, a ako su, kaže, siromašni, Allah će im izobilja svoga dati. Pazite. A ako su siromašni, Allah će im izobilja svoga dati. Oni su siromašni, opet je lijepo, šta da se? Kur'an postiče, uzvišeni Allah postiče na šta? Na bračnu vezu. A oni su siromašni. Pa kako onda kada je već bračna veza sklopljena i zaključena i žive skupa i onda je preče da se ona šta? Da se ona šta? Strpi. Jer, i kažu ovi učinjaci, bračna veza je zaključena među njima i ona je ispravna bez razilaženja među učinjacima. I ne može se poništiti i ne može se isključiti osim istim takvim konsensusom, tako jakim dokazima, ili jasnim hadisima i sl. Tome. A kažu, toga nema. Pa kažu, dužna je da se strpi i da ne žuri, znači, da ne žuri sa razvodom. To je dokaz koga? Čiji je to dokaz? Prve ili druge skupine? Druge skupine. To je dokaz druge skupine. A dokaz prve skupine ćemo spomenuti naredni put. Allahu Teala, alamu salli, ilaha, mele, muhammed, wa ala alihi, wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.